Na rasadniku Bres u Staroj Pazovi ove godine održano je 8. Sansko prelo. Udruženje građana Sana je upriličilo jednu manifestaciju u sećanje na svoj rodni kraj i igre i zabavu koja se održavala u našim krajevima u Podgrmeču. Najspretniji takmičili su se u tradicionalnim sportskim disciplinama, bacanju kamena s ramena, navlačenju konopca i skakanje u džakovima. U zabavnom delu programa učestvovali su kudovi i pevačke grupe. Manifestaciju su podržali opština Stara Pazova, Savez amatera Stara Pazova, pojedinci i brojni sponzori. Sa rasadnika Brest za Dnevnik, Branko Petrović.